U petak 1. septembra počinje nova školska godina. Da bi sve bilo kako treba kada je u pitanju bezbjednost učenika i drugih učesnika u saobraćaju, Policijska uprava Prijedor organizovala je sastanak sa predstavnicima osnovnih i srednjih škola i Automoto savezom. Tom prilikom dogovorene su aktivnosti koje će preventivno i edukativno djelovati na učesnike u saobraćaju. Početak svake nove školske godine mijenja kompletnu strukturu učesnika u saobraćaju. To podrazumijeva pojačane preventivne mjere kako bi školarci imali što bezbjednije uslove za dolazak u školu i povratak kući. Pa mi svake godine potenciramo kada je u pitanju bezbjednost da se na neki način angažuju dodatno policijski službenici na samom početku školske godine kada je u pitanju kretanje djece od kuće do škole, od škole do kuće, kao i bezbjednost djece kada je u pitanju korištenja sredstava javnog prevoza. Savjet za bezbjednost saobraćaja aktivan je učesnik svih aktivnosti vezanih za kvalitetno odvijanje saobraćaja na području grada. Ovo je veoma bitno jer sa ovim želimo da pošaljemo poruku svima da obrate pažnju, posebno u narednim danima u saobraćaju, da povećaju preznost, da poštuju sve zakonske propise i da posebno u zonama škola i posebno na koridorima kuda se kreću đaci od autobuskih stajališta do škola, kako osnovnih, tako i srednjih, da tu posebno obrate pažnju i povećaju preznost kako se ne bi dešavale saobraćajne nezgode. Od 28. augusta do 29. septembra Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske organizuje akciju Zaštitimo djecu u saobraćaju. U Policijskoj upravi Prijedor ističu da se u okviru ove akcije realizuje niz preventivnih aktivnosti koje su dogovorene i na sastanku sa predstavnicima škola i Automoto saveza. Osim redovnih tekućih problema o kojima se razgovaralo na ovom sastanku, razgovaralo se i o dinamici realizacije projekta školskog policajca, pošto smo u prethodnom periodu imali određeni broj policajaca koji je prošao obuku u skladu sa planom i programom obuke za školskog policajca koju je realizovalo Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske. U prijedorskim osnovnim i srednjim školama kažu da je sve spremno za početak nove školske godine. Iz policijske uprave upućuju apel vozačima da poštuju saobraćajne propise i da posebnu pažnju obrate na pješake u blizini škola.